Gdje vam pogleda, snimam, evo snimam. Čekaj. Imaš bijeli luk. Bele ruže. To je najljepša pjesma, bijele ruže i bijele rade što pjeva Jelena Droščić, jel ne? To su najljepše dvije pjesme. Bijela ruža. Bele ruže. Koje ti voliš, karanfile? To su naši nacionalni. Nekad bilo. On nekad. Jel ne znaš šta je? Ništa. Ne znam ništa. Svaka partija ima Poslije svoje. Svaka partija ima svoje slave i sve živo partije slave. Nije crveno, nije. Ajde, brate.